Gradonačelnik Pirota Vladan Vasić i direktor Slobodne zone Pirot Dragan Kostić o gasifikaciji grada i izgradnji transportno-logističkog centra Slobodne zone razgovarali su u Njujorku sa predsjednikom Michelin grupe Floran Menegom. Vasić je istakao značaj fabrike Tigar Tires u Pirotu za čitav region. Dodaje da bi oba projekta znatno unapredila životnu sredinu u gradu. I ove stvari mi sami ne možemo da rešimo. Dakle, gasifikaciju grada i tu interkonekciju sa gasom iz Bugarske očekujemo već nekoliko godina i mislim da će to država i uraditi. Neki preliminarne informacije nam kažu da će to biti do 2023. Ali mi smo obavestili predsjednika Mišelina da ćemo raditi projekat da gradska toplana, bez obzira što nema gasnu interkonekciju, pređe na gas od 1. januara, ostrovskim snabdevanjem gasa, dakle, to već pripremamo i to će da se realizuje. Jednostavno ćemo gaz dopremati u cisternama i kako se koja cisterna troši, ona se menja, odnosno dopunjuje. I upravo radimo prilagođenje toplane za korišćenje gasa. Michelin je mnogo veći potrošač nego naša toplana, negde 6 do 7 puta više energenta koristi, oni koriste ugalj i mazut, ali je to moguće i jedno od potencijalnih rešenja. Prema Vasićevim rečima, za transportno-logistički terminal zainteresovane su Železnice Srbije i Bugarske i Ministarstvo saobraćaja i infrastrukture. Mi kao grad smo uradili studiju izvodljivosti i od Ministarstva financija dobili proglašenje javnog interesa za otkup zemljišta i počeli otkup zemljišta na lokaciji gde treba da se gradi transportno-logistički centar, ali to ne možemo da sagradimo mi iz grada, zato je također potrebno ili pomoć nekih evropskih fondova ili pomoć ministarstva infrastrukture i drugih ministarstava. To su bile dve glavne teme, pored toga naša delegacija je učestvovala na jednom zanimljivom forumu investicionom koji je organizovala Konkordija, gde je bio i predsednik Privredne komore Srbije Marko Čadež koji je imao jedno zanimljivo izlaganje u uvodnom delu o investicijama u Balkan, u Zapadni Balkan i u Srbiju. I sreli smo se sa jednom grupom Piroćanaca koji prave, odnosno čine jednu malu grupu dijaspore u Njujorku, a na dosta su značajnim i dobrim pozicijama, tako da mislim da je vreme provedeno tamo bilo korisno. Sastanci su organizovani u Njujorku za vreme održavanja samita o klimatskim promenama u Ujedinjenim nacijama.